podršku u organizaciji turnira pružilo je preduzeće Hidroelektrane na Drini, javna sportska ustanova Drina, fudbalski klub Drina i mnogobrojni sponzori iz grada i regiona. Zahvaljujemo sponzorima, a vas pozivam da ih pozdravimo na pauze. Uvaženi gosti, dragi moji sugrađani, prije svega želim da vas sve pozdravim, da vam se zahvalim što ste danas ovdje sa nama. Evo što se dvije godine iz opravdanih razloga, ovaj turnir nismo bili u mogućnosti da organizujemo. Danas sa 27. put, zahvaljujući sponzorima Hidroelektrane Višeka, pozdravimo jednim velikim aplauzom naši gosti iz Beograda, predstavnike fudbalskog kluba Partizan. Broj
Bojno da nakon ne snima čista utak, ne može govor, dakle snimaš. Ma baš ono ako... Sve će imaš. Ma ne mi treba 2, 3 karte, ako nema bilo.
Proći mi tu.
Ajo, sekunda. Bliže se. Bliže go naše pomnice. Gdje dajte? Vidi je liko kašno.
Yes.